U subotu, 8 dana pre Hristovog vaskrsenja, desilo se čudo Lazarevog vaskrsnuća. Isus Hristos je tada još jednom pokazao da su reči njegove istina živa. Ja sam vaskrsenje i život, koji veruje u mene, a koji umre, živeće. Toga dana, kao sećanje na radost koju su pokazala jerusalimska deca u susretu sa Hristom, slavi se praznik vrbica. U hramovima i crkvama se osveštavaju ozelenele grančice vrbe, otuda je naziv praznika, i dele narodu. Blagoslovene grančice se nose u domove i stavljaju oko ili pored slavske ikone ili kandila. U litiji oko hrama, koja se na ovaj dan obavlja, ima najviše dece. Ona su obučena u nova i svečana odela, u rukama drže grančice vrbe, a o vratu nose male zvončiće, kao Hristovi jaganjci koji slede svoga pastira. Blagoslovena sva deca, blagoslovena njihova radost. Vaskrs je praznik nad praznicima, koji uvek pada u nedelju, prvu iza punog meseca posle prolećne ravnodnevnice. Svečano se praznuje sve do Spasovdana. Vaskrs potvrđuje sve Hristove praznike, od Božića i Bogojavljanja do Vrbice, Cveti i Velikog petka. Na vaskršnje jutrenje zvone sva crkvena zvona, a narod sa sveštenikom ide u litiju oko crkve. Nakon uskršnjeg jutrenja sledi uskršnja liturgija. Na kraju liturgije svi vernici se pozdravljaju rečima Hristos vaskrse i potvrđuju svoju veru sa vaistinu vaskrse. Ovo je dan koji stvori Gospod. Radujmo se i veselimo se u njemu. Šume šumite, vetri brujite, Hristos vaskrese, radost donese. Svečano, u crkvi najpre, uz liturgiju i posle kuće ovako porodično. Ja sam zove Aleksandar Nikolić i ja na Uskrs jedem jaja i pre toga idem u crkvu i tako mi uvijek tucamo jaja i tako. Čije jaje jače, to pobedi. Mi smo kupili kao brašnu farbu, stavimo u vodu, pa posle samo stavi jaja za 10 minuta i onda se farba sama. Pravi se jaja, onda cela porodica bude uvek zajedno. Dakle si došao? Od Nemačke. Iz Nemačke ovde čak u Beč. A kod koga? Kod dede i babe. Došli su sada da Lazarevu subotu proslavimo, ali za Uskrs mora svoje kuće da se ipak vrati. A kako se kucaju jaja? Ovako. Ko je jači on? Ovako. U crkvu je lako ući, dovoljna je samo ljubav i vera u istinu živu. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Uskrs ili Vaskrs je veliki hrišćanski praznik. Jedan od glavnih običaja na ovaj praznik je farbanje ili ukrašavanje jaja, što najviše veseli najmlađe, odnosno decu. Imamo gošću koja će nam pokazati kako ukrašavanje jaja može biti i umetničko delo. Naša današnja gošća, Bogdanka Balać. Dobrodošli. Hvala, dobro vas našli. Evo, sada će gledalci imati priliku, zašto sam rekla da ukrašavanje jaja može biti pravo umetničko delo, naravno vaših ruku delo. Jeste. Ovo možemo da kažemo da je vaš hobi, ili? Jeste, ovo je moj hobi, ali mogu i da kažem da ova umetnička dela mogu da dugo stoje, da naslede i moji unuci i druga deca, i da pokažem kako je to lepo kad se to ostavi od praznika do praznika i svaki praznik je nov i svaki praznik koji dođe nosi novo radovanje. Tako da majke, bake i svi koji imaju vremena, pa čak i oni koji su u školi, deca koja su starija, imaju mlađe sestrice i braću, može da nešto nacrta, da pokaže, da napravi sam neki ukras koji će da ostavi kasnije, da sestri, bratu ili bilo kome. I da to bude i za sljedeći Uskrs. I za svaki Uskrs i jednoga dana kad se poraste i kad se vidi, to su lepa sećanja. Jeste, ovdje imamo ono što moram da napomenem, ovo je jedna posebna tehnika, odnosno tehnike
koje su zastupljene u vašem radu. Neke su i možda prosto nemoguće, ali ste vi uspeli. Jeste. To vidimo upravo na ovim jajima. Najnovija tehnika koja je, to je fotokopija. Možete uzeti jaje. Ovo je fotokopija, na primjer, našeg starog pisca Vuka Karadžića. Ja sam uspela da njegovu azbuku napišem na ovoj mašni. Ovu fotokopiju još niko nije uspeo da radi. Sad možemo staviti, može baka ili unuka da stavi unuče koje je malo, njegovu sliku da fotokopira i tu fotokopiju iseče, zavisi koliko je jaje. Hoće to gušćije, pačije ili ćureće, vidjet ćete tu imam isto. Isto treba da se obradi, uradi, ali svako jaje na koga se ovo radi treba biti oprano, izduvano, čisto. Isto ste to uradili i sa pesmom od Alekse Šantića. Njegovu celu pesmu sam stavila Eminu. I to isto znači može da bude jedna neka ljubavna poruka, to može da bude. Jeste, ili lepa adresa, ili lepo sećanje, ili ima dosta naših ljudi koji sastavljaju pesmice, lepa pesmica, da se sastavi za unuče, za ljubavnicu, za svoje srce, za samog sebe. To nije loše. Ovdje imamo još dosta primjera. Ne znam koje da odaberemo i vama je sigurno da vas pitam koje vam je ovde najdraže umetničko delo. Svi su vam dragi, vidim i svi su lepi, ali evo da bi objasnili neku posebnu tehniku koje bi sada izdvojili. To su 7 Jugovića, to je naša stara istorijska prošlost sa Turcima još i pozadi svaki je junaku govorio, pa se i zapisalo pozadi šta je ko kome govorio, kakav će biti i kakav će na boju proći. Evo imamo i ove modernije varijante, aktualnije, sa modernim likovima dole, sa glumcima. Imamo ovo divno sa Elizabeth Taylor. Da, pa imamo i Sisi koju sam je malo ukrasila, to je austrijska kraljicina snaja. Ovo spada naravno u ukrasna jaja za Uskrs. Što se tiče farbanih jaja koja su jestiva. Imam isto ovde, to je bakina mustra koja se, uzme se sitno lišće, lepo cveće, šta vama odgovara, stavi se u mlaku vodu i stavi se onda preko jajeta. Onda uzmemo obično najlon, čarape se iseku, to se lepo zategne, stavi se u lukovinu u prirodnoj boji ako hoćete, ili u cveklu, ili u kafu i dobijate brown boju. Jaje se toliko dugo kuva dok ne dobijete boju koja vam odgovara. To se posle opere, stavi se u sirće i premaže se sa jednom uljanom krpom ili fatom ili kako vi to želite da dobije sjaj. Takva jaja se isto dele deci, obično crvena, a najlepše su jaja koja su šarena. Dole opet imamo ove atišokn mustre. Atišokn to je jedna divna biljka koja je jako mnogo lekovita. Isto sam to navela u mojoj knjizi. Ne znam da li je kamera uspela da dočara svu ovu lepotu ovde što ste nam doneli. Ono što je interesantno, vi ste svu ovu tehniku i sva svoja jaja htjeli da prenesete u jednu knjigu. Evo ja ću isto da pokažem. To je Uskrs mog detinjstva. Jeste. Želeli ste da i drugi nauče ovako nešto, to je za svaku pohvalu. Ne čuvate tajno ljubomorno, jel? Ne čuvam tajnu i znam da naš narod ima dosta talenta, da bi stvarno ko je uzme i pročita, vidjet će da će i on dobiti neku ideju da nešto novo napravi. Jer zašto ono što znamo, što možemo i što je lepo ne damo dalje? To je nešto najlepše. Evo, na primjer, smisao za familiju pečuraka. Ovo kad se pokaže u školi, može svako dete da dobije ideju i da napiše neku pričicu. Voljela bi da se što više naših gledalaca jave i da imaju isto uspjeh kao i ja. Da raduju svoju decu isto kao i ja. Ovo je i cilj bio vašeg gostovanja u našoj emisiji. Hvala vam. Hvala mnogo također.